Hortikulturalni rasadnik javnog komunalnog preduzeća Čistoća i zelenilo u sistemu za navodnjavanje na oko 3 hektara organizuje proizvodnju i negu ukrasnog drveća i šiblja. Na ovom mestu se proizvodi više od 100 vrsta, podvrsta i varijeteta biljaka. U proizvodnom programu rasadnika je oko 30 vrsta sezonskog cveća, a također proizvodimo i više vrsta sadnog materijala za dekoraciju kao i rezani cvet. Namena ovog proizvodnog segmenta je sadnja cvetnih leja u gradu i prodaja fizičkim i pravnim licima uz usluge projektovanja, sadnje, a po potrebi i nege biljaka. Deo ovih sadnica je odabran za dekoraciju kružnih raskrsnica pod koje su potpale i 3 novoizgrađene. 6 kružnih raskrsnica smo pripremili i zasadili uglavnom četinarima, ali i otpornijim lišćarskim vrstama zbog specifičnih mikroklimatskih uslova. Deo kružnih raskrsnica smo zatravili, a deo prekrili ukrasnim malčom. Sve to smo uradili u cilju povećanja estetskih vrednosti kao i očuvanja mikroklimatskih uslova i opstanka biljaka. Nakon samo mesec dana svi potrebni radovi u ovom segmentu su završeni, ali kako navodi novopostavljeni VD direktor preduzeća Goran Fijat, sa ozelenjavanjem se tek počelo. Služba za održavanje javno zelenih površina svoju delatnost obavlja prema planu i programu održavanja. Nakon uspešno završenih radova na kružnim raskrsnicama i to u datom roku, nastavljamo dalje sa aktivnostima. Trenutno sprovodimo akciju ozelenjavanja prostora u više od 20 mesnih zajednica. Također, u planu nam je da ove jeseni radimo i kompletnu rekonstrukciju drvoreda od Gradske kuće do Avale sa ciljem da drveća koja su stara i sklona padu zamenimo zdravim sadnicama. Iz javnog komunalnog preduzeća Čistoća i zelenilo ističu da sa ovakvim akcijama, ali i sa odgovornim obavljanjem redovnog plana rada, žele da doprinesu da grad bude što uređeniji, interesantniji i lepši, ali i da podstaknu druge da slede njihov primer dobre prakse.